Petar Alimpijević je ispred policijske postaje u koju su dovedeni uhićeni. Što se trenutačno događa, Petre, i što znamo o uhićenim prosvjednicima? Pa hajde, Jasmina, prvo ću odgovoriti na tvoje drugo pitanje, šta se zna o uhićenim demonstrantima. Ne zna se zapravo ništa. Ranije se pojavila informacija da će oko 13 časova, dakle prevo sat vremena, da je navodno počelo njihovo saslušanje, međutim nemamo potvrdu te informacije, niti imamo potvrdu šta se u ovom trenutku dešava u policijskoj stanici 29. novembar. Što se tiče tvog prvog pitanja šta se ovdje dešava, pa verovatno i možete vidjeti, za mene to je jedna grupa demonstranata koji su iz Pionirskog parka došli na ovu lokaciju. Oni suštinski ovdje su napravili jedan improvizovani kamp i negdje oni pozivaju da se puste uhapšeni demonstranti. I pozivaju da se puste demonstranti, ali pozivaju na neki način i na hapšenje ministra unutrašnjih poslova Ivice Dačića i na hapšenje predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Samo ću reći i tu važnu informaciju. Mi smo jutros dobili navodnu informaciju da je uhapšeno prvo dvoje, pa onda troje demonstranata, da bi ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić kasnije rekao da je uhapšeno čak 19 njih. Protiv 14 demonstranata, kako je on pojasnio, bit će podnete krivične prijave protiv trojice, odnosno protiv troje, ne znam u koji pol je u pitanju, protiv troje će biti podnete prekršene prijave, ali je naglasio da je sinoć na protestima uhapšeno i dvoje stranih državljana koji su se tokom protesta, kako on kaže, približavali određenim institucijama. Dakle, u ovom trenutku je manje više sve neizvesno. Negde pretpostavljam da ova grupa ljudi čeka da izađu uhapšeni demonstranti, da li će oni izaći, zapravo i to informacije koje u ovom trenutku nemamo. Neizvestan je i nastavak ovog dana. Ranije se pojavila informacija da će danas biti organizovane još neke blokade u gradovima širom Srbije. Međutim, u ovom trenutku nema tog zvaničnog poziva. Ono što je za sada, pa mogu reći najizvesnije, to je da će ekološka udruženja, ukoliko uhapšeni demonstranti ne budu pušteni do 18 časova, pozvati na nove proteste. Da li će biti u pitanju i blokade, u ovom trenutku ne znamo. Samo ću na kraju eto pokušati da zaokružim tu priču. Ti si spomenula sinoć desetine hiljada ljudi na ulicama Beograda. Negde se provlačila ta informacija od sinoć, ona donekle važi danas, da je ono sinoć bio najveći, najmasovniji ekološki skup u istoriji Srbije. Preliminarne procene sinoć su bile da je okupljeno oko 40.000 građana. Sa druge strane, ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić kaže da se sinoć na Terazijama okupilo maksimalno 27.000 građana. Sinoć, odnosno mogu reći jutros, negde između 1 i 2 časa, dobili smo informaciju da će se predsjednik Srbije Aleksandar Vučić vanredno obratiti, što je on i uradio danas oko podneva, i on je negde rekao da je policija znala za sve planove demonstranata, da će biti blokirane te dve železničke stanice, da ih ništa nije uradilo, ali da ništa od toga nije bilo uredno prijavljeno, da čak ni šetnje nije bilo uredno prijavljeno, već samo skup. I eto, na kraju mogu reći i to da je predsjednik Vučić rekao da prema nekim njihovim informacijama zapravo nisu planirane neke radikalizacije ovih protesta. Hvala ti za sad. Bio je to Petar Alimpijević iz Beograda.